što imala kısmet stamena stamena. Kur cel život ne videla ne videla. Samo na porniči dzirnala dzirnala, no so raka ne pipnala pipnala. I vibrator ne koristela koristela. Drug mu rekol. Slepa bila ne gledala ne gledala. Ako ne go videla videla. Ne znači ne go primila primila. Tret dodal. Aj kaj kiora i ne gledala, samo na kurso se redela. No vistinata je sledna. Kur videla videla i krenala noze na ramena ramena. I bila svesna, a ne izmamena izmamena.